Većina na prvi pogled dobrih uređaja za skupljanje kišnice ima sljedeće nedostatke: otežano održavanje, sporo vađenje vode ili u najlošijem slučaju visoki skriveni troškovi ugradnje, što nije slučaj kod Revateka. Tako jedinstven kao što je vaš vrt su naše inovacije, jer njih dobivate samo kod Revateka. Kod kupnje uređaja za zbrinjavanje kišnice, a koji se ugrađuje na mjestima gdje je prolaz ili mogućnost većih opterećenja, pripazite da je priključak za vodu neposredno na rezervoaru. To ima veliku prednost jer ne trebate dodatnih cijevi i vodovoda, a time štedite na vremenu i materijalu. Pored toga na vrtu se ne nalazi nikakva dodatna prepreka, poklopac ili slavina. Novi poklopac za rezervoare Twin Cover od Revateka ispunjava sva očekivanja i još više. Twin Cover bez problema izdrži 150 kg težine i jedini je poklopac rezervoara s pomičnim osiguranjem iz nehrđajućeg čelika. To garantira više desetljeća dugo sigurno korištenje. Dodatni Revatekov kvalitetni dodatak su visoko kvalitetne i izgledom privlačne priključne armature iz mesinga, koje se ne troše i nakon mnogo godina još uvijek su sigurne i ne propuštaju. Zbog jednostavne ugradnje i montaže, održavanje je također jednostavno. Ovu prednost nudi samo Revatek. Obratite pažnju na skrivene probleme pri održavanju kod klasičnih proizvoda. S Revatekovim uređajem za zbrinjavanje kišnice više ne trebate držati teške posude za zalijevanje ispod slavine. Posudu za zalijevanje jednostavno priključite s EasyFill automatikom za punjenje i pričekajte da se optička kazaljka podigne i pokaže napunjenost. Nema više polijevanja, čekanja i teškog držanja. Revatek brine za vašu udobnost. Nema više razvučenih crijeva za vodu. To vam omogućuje autoril podzemni, u oknu rezervoara skriveni uređaj za namatanje crijeva. Jednostavno povucite do 20 metara crijeva iz sla i počnite zalijevati. Kad završite sa zalijevanjem, crijevo se automatski, pomoću opruge, pospremi natrag u svoj podzemni prostor, gdje čeka na dosegu ruke, prije svega na čistom, do sljedećeg korištenja. To je udobno zalijevanje na najvišem nivou, naravno od Revateka. Pri kupnji uređaja za zbrinjavanje kišnice za zalijevanje vrta pazite da nije potrebna nadzemna vrtna pumpa, jer nju morate uvijek nanovo ručno zaliti s vodom. Često snaga tih pumpi ne zadovoljava učinkovito zalijevanje. Revatek nudi isključivo visokokvalitetne potopne pumpe s inteligentnom uklopno-isklopnom automatikom koja u unutrašnjosti vašeg rezervoara djeluje tiho, učinkovito i dugo. Pored toga, svaki Revatekov rezervoar možete bez problema zasipati sa iskopanom zemljom ili pijeskom. Na to obratite pažnju kod kupnje bilo kojeg uređaja za zbrinjavanje kišnice, jer kod Revateka ne trebate posebne i skupe materijale za zatrpavanje. Ostale informacije i pojedinosti u vezi naših inovacija i proizvoda možete dobiti u tvrtki Larix, tvrtki s najboljim rješenjima, neposredno kod Revateka ili u poglavlju Dodaci.